Jer je krenuo, je registar je krenuo isto. Sejo, gdje smo trebao kiša gledati? Nema, ja nijekim čumja, te to ona dvije. Prije svega želim da izrazim svoje zadovoljstvo jednim vrlo uspješnim sastankom sa predstavnicima kantonalne vlasti ovog kantona. Bio je premijer i ministar i direktor direkcije za boračka pitanja. Bili su skoro svi načelnici općina i bili su naravno jedan veliki broj predstavnika boračkih organizacija sa ovog prostora. Mi smo prezentirali šta je to federalno ministarstvo radilo u protekloj godini, šta su nam planovi ove godine i najviše rasprave se vodilo o tri bitna pitanja. Dakle, još jedan put smo pojasnili na koji način smo uspostavili registar, na koji način nam je zakon omogućio da to stavimo na uvid institucijama i boračkim udruženjima i drago mi je da su zaista ovaj put boračka udruženja ovdje u ovom kantonu jasno kazali da im je to nešto što je prihvatljivo. Drugi set pitanja je bio zakon o boračkim udruženjima od posebnog društvenog značaja, dobio apsolutnu podršku od svih da to čim prije ide u parlament i on se nalazi u formi prijedloga u parlamentu federacije i mi očekujemo da on bude usvojen, da jednom konačno jasno definiše reprezentativna boračka udruženja i oni koji ih zaista predstavljaju, koji imaju iza sebe članstvo. I treći set pitanja se odnosio dakle na nacrt zakona o pravima demobilisanih boraca. Tu su izneseni različiti pogledi, viđenja, određeni amandmani. Dakle, ono što je najvažnije, usaglasili smo da nacrt zakona o pravima demobilisanih boraca se nađe čim prije u parlamentarnoj proceduri, a da ćemo kroz javnu raspravu sva ta otvorena pitanja ili eventualna amandmane i različita viđenja koja je to kategorija boraca koji bi trebali biti obuhvaćeni, ćemo naravno dalje proceduri razgovarati. Ono što je posebno istaknuto, potrebno je čim prije riješiti to osnovno osiguranje za naše borce koji su u stanju potrebe i koje, pogotovo za one koje je sustigla starost, a nisu stvarili nikakva druga primanja. Danas smo još jedan put pojasnili. Termin borački dodatak bi se morao odnositi na sve borce. Naš prijedlog je u skladu sa mogućnostima osnovno osiguranje za borce koji su u stanju potrebe, a to znači za one koji nemaju nikakvih prihoda, koji imaju 60 i više godina borci muškarci i žene koji imaju 50 godina i više borci, da im se iz budžeta obezbijedi minimum 25% prosječne plate. To su naše mogućnosti ovog ministarstva i to smo objasnili njihovim predstavnicima i zamolili smo im da to prenesu. Naravno, kad nacrt zakona o pravima demobilisanih boraca bude u proceduri, imat će oni priliku i da ulože svoje amandmane. Onaj ko bude uložio amandman, treba i da kaže odakle ćemo obezbijeti sredstva. Dakle, mi smatramo da sporazum koji smo postigli prošle godine o dostignutom obimu sredstava omogućava da u narednih 5 godina kroz tih dodatnih 100 miliona koliko će biti na ovoj poziciji, koliko je dakle u proteklom periodu svake godine skidano na kraju godine sa pozicije federalnog ministarstva, omogućit će adekvatno rješavanje tih zahtjeva koje imamo od strane demobilisanih boraca. I na kraju veoma važno pitanje, dakle usaglasili smo se da ovdje, pogotovo na ovom kantonu, svi koji predstavljaju demobilisane borce, a ima i preko 30 organizacija, trebaju da sjednu, da se udruže u jedno i da definišu te svoje zahtjeve, jer imaju različite zahtjeve. Predstavnici demobilisanih boraca insistiraju, evo, jedni od tih, na zakon ovakav kakav smo predložili. Predstavnici demobilisanih boraca koji se zovu 92, 95, imaju druge zahtjeve. I imamo, naravno, još, kažem, jedan veliki broj tih boračkih organizacija koji imaju neko drugo viđenje. Zamolili smo ih i ukazali na potrebu. I oni su danas to vidjeli sami, da je potrebno da svi sjednu na jedno mjesto i da jasno definišu svoje prioritete. Mi smo predali danas našem ministru amandmane koji su svi čuli, pročitani su i ministar ih je zaprimio. On kaže da tu ima finog materijala, međutim, po našem iskustvu, to će ostati u ladici i
njegov nacrt koji on forsira će biti u ovakvoj formi kako on sad predlaže na parlamentu. A taj zakon nama ne donosi ništa dobro. Mislim, u tome zakonu imaju pravo će dobiti ljudi koji su navršili 60 godina, koji nemaju ni kućeta ni mačeta, a od nas 90% ljudi neće ni doživjeti 60. Znači, ono sve što je na birojima će ostati na birojima, ni će to biti zapošljeno, ni će biti sanirano. Mi tražimo, znači, prevashodno sanaciju ljudi koji su na birojima i koji su nezaposleni. A neka onda vlasti rade i neka upute inspekcije i neka traže one koji varaju, koji rade, a nisu na biroju, dobijaju. Osim toga, mislimo, naše mišljenje je da su se stekli uslovi nakon 23 godine da svi pripadnici armije Bosne i Hercegovine, HVO-a, MUP-a i HOS-a dobiju obeštećenje u vidu boračkog dodatka. Da bude marka, ali da se zna da je to borački dodatak, da su ljudi to stekli svojom borbom u odbrambeno-oslobodilačkom ratu 92-95. Bio sam prisutan na sastanku sa ministrom za boračka pitanja Federacije BiH, premijerom naših kantona, direktorom uprave, predstavnicima udruženja sa nivoa kantona i općina, te načelnicima opština naših kantona. Moram priznat da je trenutno raspoloženje za rješavanje naših problema apsolutno neprihvatljivo od strane Ministarstva za boračka pitanja, jer ponuđena rješenja ne zadovoljavaju minimum naših zahtjeva. Također želim da se osvrnem na jednu od tri tačke koje smo mi uputili prema vladi federacije i predstavničkom domu federacije kao i domu naroda, a to je rješavanje statusa demobilisanih boraca kroz tri tačke, a to je osnovni naš zahtjev jeste borački dodatak. Međutim, dio javnosti je, odnosno dio struktura vlasti je dao neku minimalnu podršku za naš zahtjev i načelnici općina, također u kantonu, pojedini načelnici općina su zainteresovani da se jednim organizovanim radom dođe do rješenja tog zahtjeva. Međutim, kad je u pitanju Ministarstvo za boračka pitanja federacije, nema sluha za rješavanje tog problema. Oni, kako kažu, nema dovoljno sredstava da bi se ispunio taj naš zahtjev. Međutim, mi smo s naše strane također tražili da se revidira postojeće stanje na boračkim spiskovima, da se revidira kolika su to davanja po raznoraznim osnovama, i vjerujemo da tom revizijom ostvarili dodatne uštede i vjerujemo da se sredstva mogu obezbijediti za najugraženiju kategoriju, a to su borci koji su bez ikakvih primanja, a uz to sve smo tražili borački dodatak da se dadne svakom pripadniku koji je bio borac armije BiH pa i HVO-a, da to bude marka, što se tiče na mjesečnom nivou, a da ostala ministarstva, odnosno Ministarstvo za socijalnu politiku kroz zavode za zapošljavanje odredi jedan iznos sredstava koji bi za vrijeme nezaposlenosti se dodjeljivo demobilisanim borcima.